Objavljena su tri javna poziva Ministarstva privrede namenjena preduzetnicima. Očekuje se i raspisivanje dva poziva Razvojne agencije Srbije. Ove programe Ministarstvo privrede je ove godine izdvojilo 3 milijarde dinara bespovratnih sredstava i ta sredstva će biti stavljena na raspolaganje privrednim subjektima koji konkurišu kroz tri programa. Radi se o programu za početnike u poslovanju, programu podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte i programu podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme. Još dva programa, kažem, se očekuju u toku godine. Njih će raspisati Razvojna agencija Srbije. Oni su namenjeni za podršku izvozu u 2020. i program podrške preduzećima za ulazak u lance dobavljača multinacionalnih kompanija. Preduzetnici sredstva iz ovih programa mogu iskoristiti za nabavku nove opreme, adaptiranje prostorija. Od ove godine subvencije mogu koristiti i za unapređenje energetske efikasnosti. Kada je u pitanju program za početnike, privredni subjekti koji zadovolje u svoje programa mogu dobiti do 30% bespovratnih sredstava od ukupnog ulaganja, odnosno do 40% ukoliko dolazi iz jedinica lokalnih samouprava koje pripadaju četvrtoj grupi razvijenosti, to su u našem okruženju opštine Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Kada je u pitanju program za razvojne projekte koji je namenjen privrednim subjektima koji duže posluju, oni mogu da računaju na 20% bespovratnih sredstava, odnosno 30% ukoliko dolaze iz ovih nerazvijenih opština. Ostatak ulaganja će se finansirati kod ova dva programa iz kredita kod Fonda za razvoj. Najveće interesovanje preduzetnika u okrugu prošle godine bilo je za program podrške malim i srednjim preduzećima, kaže Ćirićeva. Promociju ovogodišnjih programa Regionalna razvojna agencija Jug u saradnji sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot organizuje sutra u 12 sati u prostorijama komore.